kroz komentar knjige Tevhida dolazimo inšallah teala do drugog dijela naše teme koju smo imali i u 25. emisiji, a tema je sihr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد poštovani slušalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaže pisac knjige o tevhidu poglavlje koji govori o tome da postoji neke vrste sihra. Želi pisac ovim poglavljem da kaže na ovom mjestu, u ovom poglavlju, spomenuću vam određeni broj kuranskih ajeta ili haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam iz kojih se vidi neke vrste sihra. I onda je pisac knjige o tevhidu rahmetullahi alaih spomenuo hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam koga bilježi Imam Ahmed u svome musnedu, gdje kaže haddesena Muhammed ibn Ja'far, pričao nam je Muhammed ibn Ja'far, haddesena Auf an Hayyan ibn Ala, a on je čuo od Aufa, a Auf je čuo od Hayyan ibn Ala, haddesena Qatan ibn Qubaysa, a ova je čuo od svoga oca, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت درك والله بصنك محمد صلى الله عليه وسلم ده تري استفاري سبدايو وسحر كو نيغوه ورست يدنا od ورستا سحر كو يسمينو الله بصنك صلى الله عليه وسلم ووما حديثو jeste al-ijafe, što znači da su predislamskih Arapi bili sujevjerni po pitanju ptice. Ukoliko bi naišla sa njihove desne strane, oni bi nastavili put, a ukoliko bi naišla sa njihove lijeve strane, vratili bi se. Tako da su shodno određenim vrstama ptica koje bi susreli na svome putovanju pridavali njima značaj shodno njihovom letu kada bi u kojem položaju prošla pokraj njih. Tako da je ovo sujevjerje koji su imali pred islamskih Arapi Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam pojasnio da je ova vrsta sujevjerja u stvari vrsta pravoga sihra. Druga vrsta sihra koju je spomenuo Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam jeste at-tarq, što znači da su predislamski Arapi znali crtati i povlačiti određene linije na pijesku tako da bi na osnovu njih proricali sudbinu ljudima. Pa je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam pojasnio da ova vrsta gatanja, vraćanja jeste u stvari dio sihra. Na osnovu ovoga možemo jasno konstatovati da također ogledanje u grah ili gledanje u finđan i proricanje sudbine na ovakav jedan način u stvari jeste vrsta sihra, a ona osoba koja se bavi sa ovime jeste u stvari sihirbaz. I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam pojašnjavajući u ovome hadithu treću vrstu sihra, a to je at-tira. U osnovi ova riječ je došla od riječi tajr, što znači također ptica, ali kažu islamski učenjaci da je to sujevjerje u odnosu na životinje, a to je da čovjek bude sujevjeran, da bude pesimističan u odnosu na nekakve životinje, kao što je slučaj recimo sa sovom, kao što je poznato u narodu da ako čuje sovin glas ili njeno pjevanje na kući, kažu umrijeće neko, ili da čuju svraku da dođe na vrata pa kažu doći će danas neko u goste.
ili neke druge vrste životinja, kao recimo da mačka crna, crna mačka da pređe preko puta, pa da to bude znak da će se nešto njemu na tom putu ili u toku toga dana ružno desiti. Također kažu islamski učenjaci da u ovu stvar pod ovom riječu spada i pesimizam, odnosno sujevjerje u odnosu na vrijeme, a to je da čovjek bude sujevjeran na određene dane, tako da ne voli recimo 13. dan u mjesecu, kao što je to poznat kod poznata stvar na zapadu, ili recimo da smatra i vjeruje da petkom nije dozvoljeno prati veš, ili da smatra da nije dozvoljeno recimo sklopiti brak između dva bajrama ili u mjesecu Ševalu, i mnoge druge vrste pesimizma, odnosno sujevjera. Draga braćo i sestre, gdje nigdje nemate osnove u Kur'anu niti u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da to ima svoju potvrdu. Tako da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jasno rekao da ovo jeste u stvari vrsta sihra, tako da čovjeku, vjerniku i vjernici nije dozvoljeno da o ovoj stvari vjeruje i da se pridržava ovog sujevjerja, nego treba da se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala i na taj način odbije ovu objavu od šeitana. Jer kaže Hasan al-Basri, u stvari ovo je objava od šeitana koju je on objavio ljudima, nijekom slučaju nije to objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, niti objava koja je došla preko poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam u njegovom sunnetu. Tako da čovjek vjernik treba da prepozna šta je objava Allaha ar-Rahmana, a šta je objava šeitana. Shodno ovome, dragi brate i sestro, treba da znaš da ti nije dozvoljeno da vjeruješ ni u što osim onog što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio u Kur'anu ili rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u vjerodostojnom sunnetu. Bilježi imami Abu Davud rahimahullahu ta'ala u svome sunenu, čiji hadis jeste sahih, vjerodostojan, od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma da je rekao: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد. Da je rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ko bude se podučio astrologiji, odnosno nauci o zvijezdama, ali pazite draga braćo i sestre, nauci o zvijezdama koja je zasnovana na proricanju sudbine ili proricanju određenih stvari koji bi se mogle desiti u budućnosti, ili određeni njihov uticaj na određene događaje ovdje na zemlji, pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko se na ovakav način bude bavio astrologijom, nema sumnje da koliko bude uzeo od ove nauke, toliko je u stvari podučio se samome sihru. Zada ma zad, shodno koliko bude posjedovao znanja iz astrologije, toliko u stvari on je sebe podučio sihru. Tako dragi brate i sestro, treba da znaš kada uzmeš nekakvi časopis i u kojem vidiš horoskop da ti proriče sudbinu shodno tvome mjesecu rođenja, odnosno određenom znaku u kojem si ti rođen, treba da znaš da to nije ni u kom slučaju dozvoljeno, da to u stvari jeste strogo zabranjeno u šerijatu, jer islam vjeruje da nema ama baš nikakve veze uticaj zvijezda na sudbinu čovjeka. Nije u kom slučaju da zvijezde imaju uticaj na određene pojave čak i u prirodi, do te mjere da ama baš nemaju planete niti zvijezde uticanje na samo spuštanje kiše. Jer imamo hadis, pogledajte, Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam od Zaid ibn Khalida radijallahu ta'ala anhu koji kaže: salla lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata subh bil hudejbije,
da je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam klanjao sabah namaz na Hudejbiji sa ashabima, a to veče je padala kiša. Ala isti sama i kanet minel lejl. Falamma insaraf aqbala ala nas faqal. Pa kada su sklanjali ashabi i Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam sabah namaz, okrenuo se Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam prisutnim džematlijama, prisutnim ashabima koji su klanjali na tako mokroj zemlji nakon kišovite noći. Faqal, hal tadruna mada qala rabbukum, znate li vi što je rekao vaš gospodar? Pa su ashabi iz ahlaka, iz finog morala, iz finog edeba prema Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam rekli, qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, da je rekao uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala, te noći osvanio je određeni broj mojih robova vjernika u mene, ali osvanuo je i određeni broj mojih robova nevjernika u mene. Pogledajte, draga braćo i sestre. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن به وكافر بالكواكب. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala pojasnio ko je to osvanuo kao vjernik, a ko je to osvanuo kao nevjernik. Ko bude rekao, ko je rekao od njegovih robova kiša je pala zbog Allaha subhanahu wa ta'ala, iz njegove dobrote i iz njegove milosti prema njegovim robovima, فذلك مؤمن به كافر بالكوكب, taj čovjek je vjernik u mene, ali je nevjernik u zvijezde. واما من قال مطرنا بنه كذا وكذا فذلك كافر به مؤمن بالكوكب, a onaj koji bude rekao da je kiša pala zbog određenog položaja zvijezde, da je zbog zvijezda pala kiša, ta je nevjernik u mene, ali je vjernik u zvijezde. I ovako, draga braćo i sestre, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je astrologiju, nauku o zvijezdama preko koje se proriče sudbina ljudi ili određeni događaji koji bi se mogli eventualno desiti u budućnosti preko zvijezda, nazvao je jasno da je to nauka od sihra. A poznato da je uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala rekao, وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى, da neće biti spašen sihirbaz, vračar. Zato, dragi brate i sestro, vodi računa o svom vjerovanju, jer treba da znaš da su islamski učenjaci jasno rekli da onaj ko bude vjerovao da određene zvijezde ili planete mogu jasno djelovati i uticati na određene pojave u kosmosu poput padanja kiše, ili da utiču na sudbinu ljudi, kažu islamski učenjaci jasno da je to širk u tevhidu rububijetu, u tevhidu Allahu subhanahu wa ta'ala, prije nego u tevhidu luluhije, jer to znači da ima neko drugo stvorenje, da ima neko od stvorenja Allaha subhanahu wa ta'ala ko se izjednačava sa Allahom jalla še'nu po pitanju sudbine. A mi znamo da je izjednačiti nekoga mimo Allaha sa Allahom bilo u sudbini ili u ibadetu ili u drugim nekakvim značenjima, poput vjerovanja da neko može dati smrt ili oživiti, tako u tom smislu, jeste u stvari izjednačavanje stvorenja sa Allahom subhanahu wa ta'ala, i to je u stvari širk Allahu jalla še'nu. Bileži Imam Nesai u svome sunenu hadis od Ebu Hureyri radijallahu ta'ala anhu, da je rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pojašnjavajući i objašnjavajući svome ummetu jednu od vrsta sihra, kako se ona čini da bi se njegov ummet znao ukloniti, men aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahar, wa man sahar faqad ashrak, wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayh. Dikaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, ko bude
svezao čvor, zatim bude puhnuo. Puhnuo, ovdje puhanje u arapskom jeziku znači nefes, puhanje sa malo pljuvački. Zatim bude znači puhnuo na ovakav način u čvor koji je svezao, on je na taj način napravio sihr. وَمَنْ سَحَرُ فَقَدْ أَشْرَكُ. Ako bude učinio sihr, on je učinio širk Allahu subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ تَعَلَّقَ شَيْئًا وُكِلَ إِلَيْهِ. Ako bude svezao na sebe nekakvu hamailiju, onda bit će prepušten od strani Allaha subhanahu wa ta'ala onome što je svezao na sebe. Tako da se iz ovog haditha Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo i sestre, jasno vidi da ovakav način pravljenja sihra jeste u stvari dio i vrsta sihra. Zato je uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala naredio Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam u suri Al-Falaq, kada je on bio opsihran, da uči وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, da traži utočište od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara našeg, da traži utočište i zaštitu od zla, oni النَّفَّاثَات, to su oni koji pušu u čvorove i na taj način pravi sihr, kao što smo malo prije rekli. Zato, dragi brate i sestro, traži utočište od Allaha subhanahu wa ta'ala, od ovih ljudi, od ovih sihirbaza koji na ovakav način postavljaju i prave ljudima sihr. Nema sumnje da čovjek dok ovo radi izlazi iz vjere, jer on na taj način to radi, postavlja i pravi sihr uz pomoć šeitana, a onaj ko učini sihr učinio je širk Allahu subhanahu wa ta'ala, djelo koji Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti na sudnjem danu. Zato obaveza na onome ko bude ovu stvar uradio je da se pokaje Allahu jalla še'nu prije nego što mu duša dođe u grlo. A s druge strane, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je obavijestio svoj ummet po pitanju nošenja hamailija u ovome hadithu da se paze, jer وَمَنْ تَعَلَّقَ شَيْئًا وُكِلَ إِلَيْهِ, jer ko bude na sebe privezao nekakav končić ili neku hamailiju vjerujući da će ga ona zaštititi, treba da zna da ga Allah subhanahu wa ta'ala prepusti samome sebi. A zamislite, draga braćo i sestre, kad je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam uticao se Allahu i traži utočište kod njega, da ga ni u jednom momentu, pa čak ni jedan treptaj oka, ne prepusti samome sebi. Jer onome, onoga koga Allah ostavi i prepusti ga samome sebi, zamislite kako će on završiti. Zato je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam uticao se Allahu: Ja hayyu ya qayyumu bi rahmetika astaghithu aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. O ti koji si vječno živ, tvojo milosti ja te molim i tražim pomoć od tebe, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Bi rahmetike estagif aslih li sha'ni kulle, ti popravi svako moje stanje. Wala takinni ila nafsi tarfata ayn, i nemoj me prepustiti samome sebi ni treptaj oka, ni jedan treptaj oka nemoj me ostaviti samoga niti prepustiti. Zato, dragi brate i sestro, treba da znaš da ono što budeš nosila na sebi od hamailija, da ti je obaveza da skineš to sa sebe i da zapališ, jer znaj da neće ti Allah subhanahu wa ta'ala pomoć sve dok ne budeš to uradio, odnosno uradila. To je zato, dragi brate i sestro, što je oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala jedno od najvećih dijela srca, jer hoće Allah jalla še'nu da budeš musliman u svojim delima, ali isto tako da budeš musliman i u svome srcu. Kako si se predao svojim jezikom pa kažeš la ilaha illallah, kako si se predao svojim rukama i nogama pa padaš Allahu na seždu rukama, nogama i čelom, tako hoće Allah jalla še'nu da svoje srce predaš Allahu jalla še'nu i da se osloniš na njega, jer
alejsa Allahu bikafin abde, zar nije Allah dovoljan svome robu? Zato ne voli Allah i neće od svojih robova da se prepusti ili osloni na bilo koga mimo njega. Zato nemoj se slanjati ni nekog drugog osim na Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara nebesa i zemlje, gospodara svega što postoji. Bilježi imam i Buharija i Muslim hadith od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, objašnjavajući jednu od vrsta sihra, inna minal bayani la sihra, da govorništvo, znači moć govora, kad Allah subhanahu wa ta'ala podari čovjeku moć govora, da je to također jedna od vrsta sihra. To je zato, draga braćo i sestre, što čovjek kada mu Allah subhanahu wa ta'ala da moć govora, ako zastupa laž i ako želi da brani laž, veoma često može da izokrene stvarno stanje, tako da veoma često može, recimo, u sporu sa ljudima, kada dođe pred sudiju, pred kadiju da mu presudi, može zbog svog govorništva i nadarenosti i rječitosti, može da izokrene istinu neistinom i na taj način da sudija presudi u njegovu korist. Zato je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam pojasnio ovu stvar, da ona liči sihru, jer kako sihr izokrene stvarno stanje i prikaže ga onome koga gleda sasvim drugačije, također čovjek, riječit čovjek, može veoma često da preokrene istinu i da ona postane neistinom. Zato je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da je rječitost vrsta sihra. Znači, želimo da pojasnimo ovim hadithom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je pokuđena rječitost kojom čovjek želi da dođe do neistine i da izokrene istinu, da je prekaže ljudima neistinom. Za razliku, ako Allah subhanahu wa ta'ala podari rečitost čovjeku i on govori u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri ili govori istinu, nema sumnje da je to pohvaljena stvar od strane Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. A da je to tako, govori slučaj Omer ibn Abdulaziza rahmetullahi alaihi, kada je došao čovjek kod njega kao halife, pa je na izuzetno fin i rječit način zatražio od njega jednu stvar, pa se Omer ibn Abdulazizu dopalo ovo traženje na ovako jedan lijep način, pa je rekao hada wallahi as-sihrul halal, pa je rekao tako mi Allaha, ovo je dozvoljen sihr, misleći na njegovo lijepo izražavanje i na lijep govor, na lijepu njegovu priču kojom je izrazio i zatražio od halife ono što je htio da dobije od njega, tako da se Omeru dopalo ovo njegovo izražavanje i to je pohvalio. Tako da se jasno iz ovog haditha vidi da se ovdje podrazumijeva rečitost kojom čovjek dolazi do neistine. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, da oprosti našim roditeljima, da oprosti svim vjernicima i vjernicama. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ومودة القربى